Tokom marta penzioneri u Srbiji imali su mogućnost da se prijave za besplatan boravak u nekoj od banja. Rok za žalbe istekao je 7. aprila, tako da su sada poznate konačne liste i imena putnika. Za besplatne banje prijavilo se 580 Obrenovčana. Od 26 žalbi usvojeno je 5. Znači, ali nisu dobili, odbijeni su. Starosne su 3 i invalidske 2. Isti je spisak, znači porodičnih ide 33, starosnih ide 69, invalidski 21. 580, 123 je dobilo, znači ni četvrtina. Ono što sada sledi su pozivi iz PIO fonda kojima će obavestiti penzionere o datumu polaska u banju shodno njihovim željama. Prvi polasci očekuju se pre prvomajskih praznika. Tokom iduće nedelje trebalo bi da krenu već banje. Znači, zavisi od banje koja ima mesta i kapaciteta da ih primi. To je boravak od koliko dana? 10 dana, besplatnih dana sa prevozom. Kad kupe kartu, znači na autobuskoj karti, dođu u banju, naplate i povratno vožnju. Znači, besplatno i putovanje i banja. Sa druge strane, za sve one koji ne putuju na ovaj način, postoje putovanja i izleti koje organizuju Udruženje penzionera. Istina, nisu besplatni, ali vrlo povoljni. Putovanja su redovna, kod nas već učestala sad posle korone, jedva smo dočekali. Svaki mesec idemo negde, znači 16. idemo sad u Šid, 1. maja idemo Subotica Palić, 17. i 18. juna idemo Zlatar, Zlatibor i Uvac. To je malte ne borba za kartu. Cene su po meni simbolične, sad recimo Šid je 1400 dinara i da odu i da se vrati i ručak. A Zlatar, Zlatibor je 5000 sa prevozom, prenoćištem, večerom, doručkom i ručkom. I pregledanje uvca sa vodičom. Prvomajski praznici su pred nama, a obrenovački penzioneri će ih provesti na Paliću. Kako saznajemo, slobodnih mesta ostalo je vrlo malo.